Specijalno tužilaštvo Kosova podiglo je danas optužnicu za masakar u Meji i u selima regiona opštine Đakovica, gde je prema navodima tužilaštva ubijeno 370 civila od strane pripadnika Vojske Jugoslavije, Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i pripadnika paravojnih grupa. Za ovo krivično delo je, kako je rekla na konferenciji za novinare tužiteljka Drita Hajdari, optuženo 53 osumnjičenih. Hetimi i prokurori specijalje. Istraga specijalnog tužilaštva je potvrdila da se u periodu od 27. do 29. aprila 1999. godine odvijala jedna organizovana operacija Vojske Jugoslavije i Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije uz pomoć paramilitarnih grupa, gde je ubijeno 370 civila koji nisu bili uključeni u sukobe u vreme ubistva. Osim ubistava, operacija je obuhvatila i proterivanje ljudi iz tog regiona kao i spaljivanje kuća. Ova proterivanja su praćena zlostavljanjem, maltretiranjem i oduzimanjem ličnih dokumenata. Hajdari je navela da je u pitanju jedan od, kako je rekla, najvećih i najtragičnijih zločina tokom rata na Kosovu, u koji su uključene tri grupe. Prvi deo optužnice uključuje grupu od 5 okrivljenih koji su planirali masakar u Meji. Drugi deo obuhvata 11 okrivljenih koji su u saizvršilaštvu sa prvom grupom sprovodili plan za masakar u Meji. Treću grupu od 37 okrivljenih čine direktni izvršioci koji su izvršili masakar ili na neki drugi način doprineli izvršenju ovog masakra. Drita Hajdari je rekla da je glavnu nadležnost za gonjenje osumnjičenih za ratne zločine na Kosovu prvenstveno imala misija UMNIK-a, zatim EULEX-a, a da je specijalno tužilaštvo Kosova dobilo nadležnost krajem 2016. godine, da bi sve slučajeve dobilo krajem 2018. Do sada su lokalni tužioci podigli 33 optužnice protiv 89 osoba. Preuzimanjem nadležnosti suočeni smo sa mnogim problemima, pogotovo sa okolnostima da izvršioci ovih zločina nisu na Kosovu, već se nalaze u Srbiji, dok su žrtve i svedoci na Kosovu, što je predstavljalo veliku poteškoću u podizanju optužnice jer nismo mogli da podignemo optužnice bez da ispitujemo okrivljene, ali smo u kontinuitetu obavljali istrage i saslušavali svedoke, a ujedno i obezbedili relevantne dokaze od suda u Hagu. Tužioci su na ovoj konferenciji izneli detalje i o slučaju masakra u zatvoru Dubrava kod Istoka. U vezi sa ovim slučajem, prošle godine je po optužnici Kosovskog tužilaštva za ratni zločin na Kosovu uhapšen Gavrilo Milosavljević, raseljeno lice iz Istoka. Njemu se na teret stavlja da je bio učesnik u masovnim ubistvima zatvorenika albanske nacionalnosti u zatvoru Dubrava 1999. godine, kada je prema tvrdnjama tužilaštva ubijeno 109 zatvorenika. U slučaju masakra u Dubravi pod istragom je 88 okrivljenih i to je predmet koji je nasleđen od EULEX-a, a razlog što danas o tome diskutujemo jeste da imamo samo jednog okrivljenog u pritvoru. Na konferenciji je rečeno da se sve optužnice odnose na osumnjičene koji su srpske nacionalnosti. Međutim, glavni tužilac Bljerimi Sufaj je istakao da će pravda biti jednaka za sve, bez obzira na nacionalnu pripadnost. Nikakva nacionalnost, bilo srpska, albanska, bošnjačka, crnogorska, nije na bilo koji način istaknuta. Pravdu ćemo učiniti jednakom za sve. Imamo i slučajeve kojima dajemo prioritet, među njima je zatvor Dubrava i Meja, a prioritet nam je i ubistvo srpskog novinara koje intenzivno istražujemo. Sa konferencije za novinare je poručeno i da će specijalno tužilaštvo nastaviti rad na svim drugim slučajevima ratnih zločina na Kosovu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.